Novi vršilac dužnosti direktora Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine Nijaz Puzić iz Tuzle obustavio je dosadašnju nelegalnu nabavku goriva za potrebe ovog preduzeća. Do sada se prema njegovim riječima gorivo nabavljalo van tenderske procedure koja je zakonom propisana. To je dovelo u pitanje i rad lokomotiva posebno u Tuzli, gdje je automatski došlo u pitanje i poslovanje industrije koja zavisi od željezničkog transporta. Krizna situacija je nastala jednostavno zato što evo neko ko je novi direktor po njegovim izjavama nije želio da radi mimo zakona, želi da obezbijedi naftu za Željeznice Federacije putem javnog poziva, odnosno tendera, i naravno mi to podržavamo. Međutim, kako bi se stanje smirilo, u rješavanje problema se uključila i vlada Tuzlanskog kantona, odnosno resorno ministarstvo. Prema riječima Knežičeka, planirano je da se prema Željeznicama Federacije Bosne i Hercegovine odmah po završetku neke usluge izvrše uplate, kako bi se obezbijedilo dovoljno novčanih sredstava za nabavku goriva. Za sada su obezbijeđene zalihe za svega 10 dana. Željeznice Federacije su kupile 60.000 litara nafte i ja imam informaciju u kontaktu sa operativnim područjem Tuzla da je u petak stiglo 12.000 litara nafte u Tuzlu, a da je jutros ponovo stiglo 12.000 litara nafte, znači ukupno negdje oko 24.000 litara nafte, što daje jednu sigurnost. S obzirom da je u Zenici i Kaknju željeznički saobraćaj prvenstveno na strujni pogon, u narednih nekoliko dana iz ovih gradova bi trebala stići pomoć u Tuzlu u nafti, tako da industrija ne ispašta. Kako je potvrđeno za radioteleviziju Slon, narednih dana bi vlada Tuzlanskog kantona trebala biti domaćin sastanka između direktora Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine i federalnog ministra Envera Bijedića, kako bi se našlo pravo rješenje i kako se ovakve stvari više ne bi dešavale.